Industrijska zona Lipova Greda u Kozarskoj Dubici jedna je od najperspektivnijih u BiH i sa najboljim geografskim položajem za investitore zbog blizine graničnih prelaza i Evropske unije. I povlastice lokalne zajednice privlače investitore kojima su za kupovinu zemljišta u ovoj zoni omogućeni popusti od čak 99%. U Lipovoj Gredi za sada su smještena tri preduzeća, a u toku su poslovni pregovori sa nekoliko ozbiljnih inostranih kompanija koje bi trebalo da otvore pogone u ovoj dubičkoj poslovnoj zoni. U Dubičkoj industrijskoj zoni Lipova Greda je izgrađen pogon njemačke kompanije Karl Kine koja se bavi otkupljivanjem krastavaca kornišona. Ove godine potpisali su ugovore o otkupu sa oko 200 domaćih poljoprivrednika. Neki od njih ugovor potpisuju već petu sezonu. Mi smo radili pola duluma. S tih pola duluma smo imali nepunih 6 tona, a zaradili smo nešto oko 4.500 maraka. Zadovoljni smo, neka fina nadopuna kućnog budžeta. Prednost za proizvođača je blizina otkupnog preduzeća i mogućnost zarade. Međutim, industrijska zona Lipova Greda odgovara investitorima, prije svega zbog blizine graničnih prelaza i Evropske unije. Nama je bitna svježina, da što sveži krastavac stigne u naše fabrike u Njemačku i da se ono što prije upakuje. A odavde do graničnog prelaza imamo nekih pola sata, može čak i na autoputu u veoma kratkom roku. U Lipovoj Gredi za sada su smještena tri preduzeća. U toku su poslovni pregovori sa nekoliko ozbiljnih inostranih kompanija, ali o ugovorima je rano govoriti, ističu u lokalnoj zajednici. Prednosti zone za investitore su brojne. Ipak je ovo zona sa najboljim geografskim položajem, znači u Bosni i Hercegovini sigurno. Blizina autoputa sa Hrvatskom, sami tu dva granična prijelaza. Konstantno smo u pregovorima sa raznim tipovima firmi. Donešena je odluka o uslovima za ulazak u poslovnu zonu koja omogućuje popuste čak i do 99% za kupovnu zemljišta. U Dubičku industrijsku zonu Lipova Greda do sada su investitori i lokalna zajednica uložili oko 4,5 miliona maraka.